U toku su radovi na izgradnji vodovodne mreže u Tomaševcu, kojom će novoizgrađeni vodotoranj biti spojen na vodovodnu mrežu. Investitor projekta je grad Zrenjanin, koji je izvođenje radova poverio javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija, koja je nakon sprovedene javne nabavke, izgradnju i montažu vodotornja dodelila beogradskom preduzeću Patent Invest. Više o samim radovima, ali i o tome kada će biti završeni, govorio je Siniša Gajin, rukovodilac službe za informisanje javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacije raspisalo javnu nabavku za deo radova, odnosno za samu izgradnju i montažu vodotornja, i nakon sprovedene javne nabavke taj posao je dobila beogradska firma Patent Invest. Pomenuta firma je nakon dobijanja građevinske dozvole u julu 2016. godine za postavljanje vodotornja na lokaciji na kojoj se trenutno nalazi je krenula sa radovima na njegovoj montaži i sklapanju, i ti radovi su zbog vremenskih uslova završeni, otpočeli su oktobra 2016. godine i završeni u leto 2017. godine. Nakon toga naše preduzeće kreće sa pripremom tehničke dokumentacije, podnosi se zahtev za dobijanje građevinske dozvole za izgradnju vodovodne mreže. Nakon što su te radnje obavljene, nakon što je dobijena građevinska dozvola i obezbeđena sredstva za izgradnju vodovodne mreže, 10. oktobra počeli su radovi na izgradnji pomenute vodovodne mreže, koja treba da spoji novoizgrađeni vodotoranj, novoizbušeni bunar sa postojećom vodovodnom mrežom u Tomaševcu. U pitanju je 600 metara vodovodne mreže i kao što vidite radovi se intenzivno izvode i planirano je da ukoliko vremenski uslovi to dozvole, svi radovi budu završeni do kraja ove godine. Znači, nakon što se završe radovi na izgradnji vodovodne mreže, potrebno je da investitor obezbedi priključak električne energije za potrebe vodotornja i bunara, i nakon toga sam vodotoranj može da bude pušten u funkciju. Opredeljena sredstva za izgradnju vodotornja i vodovodne mreže iznose 27,2 miliona dinara, a kako napominju iz ovog komunalnog preduzeća, ovo je samo nastavak ulaganja u sisteme vodosnabdevanja po naseljenim mestima, gde je u većem broju istih u proteklih nekoliko godina izvršena sanacija i rekonstrukcija postojećih vodotornjeva u cilju što kvalitetnijeg vodosnabdevanja građana.